Dobro, možemo početi. Opravdan osvrt na odbornika je Milan Kovačević, Biljana Laketa i Jovana Dabić-Kovačević. Mislim da će onda sad reći Verica sad brzo doći, a Anto je bio tu, ne znam. Jovane, ne znaš ti ništa, jel? Tu su, e dobro. Gospodine načelniče, saradnicima, kolege, odbornici, uvaženi predstavnici medija, direktori, želim sve skupa da vas pozdravim i otvaram 35. redovnu sjednicu Skupštine opštine Vesinje sa sljedećim dnevnim redom. Pod 1. Usvajanje zapisnika sa 34. redovne sjednice Skupštine opštine Vesinje. 2. Usvajanje zapisnika sa 1. posebne sjednice Skupštine opštine Vesinje. 3. Prijedlog odluke o visini naknade za rad u biračkim odborima na provođenju lokalnih izbora za 24. godinu. Izvestilac Marko Savić, samostalni stručni saradnik, načelnika opštine. 4. Prijedlog odluke o izvršenju budžeta opštine Vesinje za 23. godinu, izvestilac Sanja Vrenja, načelnik odjeljenja za financije. 5. Prijedlog odluke o usvajanju izmjene regulacijonog plana vojni logor, izvestilac Milje Đurosović, samostalni stručni saradnik za prostorno planiranje i ekologiju. 6. Izvještaj o utrošku namjenskih sredstava od naknade po osnovu prodaje šumskih drvnih sortimenata na području opštine Vesinje za 23. godinu, izvjestila Sanja Brejnja, načelnik odjeljenja za financije. 7. Izvještaj o utrošku sredstava ostvarnih od posebnih vodnih naknada na području opštine Vesinje za 23. godinu, izvjestila Sanja Brejnja, načelnik odjeljenja za financije. 8. Izvještaj o utrošku sredstava ostvarnih od privrednih društava i drugih pravnih lica koja imaju sjedište na području opštine Vesinje za realizaciju posebnih mjera zaštite od požara za 23. godinu, ponovo izvjestila Sanja Brejnja, načelnik odjeljenja za financije. 9. Izvještaj o radu javne ustanove Centar socijalne i radne Vesinje za 23. godinu, izvjestilac Goran Ivković, VD, direktor javne ustanove Centar socijalni rad. 10. Izvještaj o radu Crvenog krsta Vesinje za 23. godinu, izvjestilac Biljana Sokni, sekretar Crvenog krsta Vesinje. 11. Izvještaj o radu javne ustanove Turistička organizacija Vesinje za 23. godinu, izvjestilac Darko Marić, VD, direktor javne ustanove Turistička organizacija Vesinje. 12. Informacija o stanju elektromreže i problemima snabdijevanja električnom energijom, izvjestilac Mišel Kešelj, rukovodilac radne jedinice elektrodistribucija Vesinje. 13. Informacija o ostvarivanju plana i programa rada biroa za zapošljavanje Vesinje za 23. godinu, izvjestilac Maja Kisić, šef biroa Vesinje. 14. Analiza stanja u oblasti zdravstva javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Vesinje sa informacijom o radu za 23. godinu. Izvjestila Žarko Taminđija, direktor javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Vesinje. 15. Prijedlog rešenja o razrešenju VD članova upravnih odbora javnih ustanova, to jest javna ustanova Centar za kulturu Ljubojša Glogovasne Vesinje i javna ustanova Centar za socijalni rad Vesinje, izvjestilac Komisija za izbor i imenovanje. 16. Prijedlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Ljubojša Glogovasne Vesinje, izvjestila Svanja Lozo, predsjednik Komisije za izbor članova upravnog odbora. 17. Prijedlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar socijalni rad Vesinje, ponovo izvjestila Svanja Lozo, predsjednik Komisije za izbor članova upravnog odbora. I 18. Odbornička pitanja. Imam dopune dnevnog reda. Ako nema, dajem dnevni red na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržan, konstatujem da je dnevni red jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 1. Usvajanje zapisnika 34. redovne sjednice Skupštine opštine Vesinje. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje zapisnik. Ko je za? Protiv, uzdržan. Konstatujem da je zapisnik jednoglasno usvojen. Prelazimo tačku 2. Usvajanje zapisnika sa prve posebne sjednice Skupštine opštine Vesinje. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje. Ko je za? Protiv, uzdržan. Konstatujem da je zapisnik jednoglasno usvojen sa posebne sjednice. Prelazimo na tačku 3. Prijedlog odluke o visini naknade za rad u biračkim odborima na provođenju lokalnih izbora za 24. godinu. Izvjestilac Marko Savić, samostalni stručni saradnik načelnika opštine. Gospodine Savić, izvolite.
Dobro jutro svima još jednom. Ovom odlukom utvrđuje se visina naknade za rad u biračkim odborima ovlaštenih ispred Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine na provođenju lokalnih izbora 2024. godine u osnovnoj izbornoj jedinici 161 Nevesinje. Visina naknade za rad u biračkim odborima određuje se predsjednik biračkog odbora 400 konvertibilnih maraka, zamjenik predsjednika biračkog odbora 200 konvertibilnih maraka, član biračkog odbora 110 konvertibilnih maraka i zamjenik člana biračkog odbora 60 konvertibilnih maraka. Sami pravni osnov donošenja ove odluke je izborni zakon, član 1.2a stav 3 i član 2.19 stav 1 i stav 19 izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Visina naknade biračkim odborima uvećana je u odnosu na naknadu koja je do sada isplaćivana. Dajemo ovu odluku na usvajanje. Hvala. Otvaram raspravu. Nema niko, zaključujem i dajem na glasanje prijedlog odluke o visini naknade za rad u biračkim odborima. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je prijedlog jednoglasno usvojen. Jedan uzdržan. Prelazimo na tačku 4. Prijedlog odluke o izvršenju budžeta opštine Nevesinje za 23. godinu, to jest završni račun. Izvjestilac Sanja Brenjo, načelnik odjeljenja za financije. Gospođa Brenjo, izvolite. Hvala predsjedniče. Pozdravljam sve prisutne. Opština Nevesinje u 2023. godini na fondu 01, to jest opštem fondu, ostvarila razliku u finansiranju u iznosu od 488.978 konvertibilnih maraka i to predstavlja razliku između ukupnih prihoda i primitaka u iznosu od 12.307.115 konvertibilnih maraka i ukupnih rashoda i izdataka u iznosu 11.818.137 konvertibilnih maraka. Pored opšteg fonda, u 2023. godini imamo izvršenje na fondovima grantova kao i na fondovima posebnih projekata, to je fondu 035. Na fondu 03, na kom su prikazana sredstva Vlade Srbije, imamo izdatke u iznosu od 261.159 konvertibilnih maraka, nemamo prihode jer su sredstva Vlade Srbije oprihodovana u momentu uplate. Dok na fondu posebnih projekata imamo i prihode i izdatke u istom iznosu od 229.451 konvertibilnu marku. Ukoliko se uzmu svi fondovi u obzir, u 2023. godini ostvarena je pozitivna razlika u finansiranju iznosu od 227.819 konvertibilnih maraka. Kao što smo rekli, ukupni prihodi i primici u 2023. godini na opštem fondu su izvršeni u iznosu od 12.307.115 konvertibilnih maraka i u odnosu na plan budžeta izvršeni su u 100% procentu, a u odnosu na izvršenje 2022. godine su veći za 4%. Strukturu prihoda čine poreski prihodi koji su ostvareni u iznosu od 7.854.729 konvertibilnih maraka, što je 3% više u odnosu na plan budžeta, a u odnosu na prethodnu godinu imamo 100% imamo povećanje u odnosu 37%. Što se tiče poreza na lična primanja, ostvareni su u iznosu od 479.891 konvertibilnu marku, što je 1% više u odnosu na plan budžeta. Porez na imovinu je ostvaren u iznosu od 216.114 konvertibilnih maraka, također je 8% više u odnosu na plan budžeta, dok indirektni porezi, doznačeni od Uprave za indirektno oporezivanje, su izvršeni u iznosu 7.131.879 konvertibilnih maraka, što u odnosu na rebalans budžeta je više za 3%, a u odnosu na prethodnu godinu za 2% manje. Ostali poreski prihodi su izvršeni u iznosu od 26.845 konvertibilnih maraka. Neporeski prihodi su ostvareni u iznosu od 3.230.606 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na rebalans budžeta više za 3%, a u odnosu na prethodnu godinu je više za 21%. Na svim stavkama neporeskih prihoda imamo veće izvršenje u odnosu na plan rebalansa budžeta. Međutim, u okviru ovih neporeskih prihoda ću pomenuti samo prihode od pružanja javnih usluga, koje iznose 2.643.483 konvertibilne marke,
Od toga se na prihode opštinskih organa odnosi 2808 konvertibilnih maraka, a ostalo se odnosi na prihode budžetskih korisnika u iznosu od 2.640.675 konvertibilnih maraka. Što se tiče strukture vlastitih prihoda budžetskih korisnika je sljedeća. Teritorijalna vatrogasna jedinica je ostvarila svoje vlastite prihode u iznosu od 2.655 konvertibilnih maraka, javna ustanova Centar za socijalni rad u iznosu od 22.519 konvertibilnih maraka, javna ustanova Dječji vrtić Sveta Evgenije Carica Milica 91.629 konvertibilnih maraka, Srednjoškolski centar Alfeksa Šantić 13.165 maraka, Narodna biblioteka 1.625 konvertibilnih maraka, JU Centar za informisanje i kulturu 7.025 konvertibilnih maraka, Turistička organizacija 14.966 konvertibilnih maraka, JU Centar za kulturu Nebojša Glogovac 2.451 konvertibilnu marku i javna ustanova Dom zdravlja 2.483.940 konvertibilnih maraka. Ostali neporeski prihod iznose 48.892 konvertibilne marke, što je u odnosu na plan budžeta 13% više, i prihodi od novčanih kazna izvršeni su iznosu od 1.020 konvertibilnih maraka. Što se tiče prihoda po osnovu grantova, oni su ostvareni u iznosu 55.138 konvertibilnih maraka, a oni se odnose na grant, na kapitalni grant od međunarodnih organizacija UNDP mjesne zajednice u iznosu od 27.738 konvertibilnih maraka i grantove u zemlju od 27.400 konvertibilnih maraka. Transfer između ili unutar jedinica vlasti ostvareni su u iznosu 745.125 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na plan budžeta više za 11%, a u odnosu na prethodnu godinu je više 18%. Od toga transfera od entiteta iznose 745.110 konvertibilnih maraka, a transfere od jedinice lokalne samouprave 15 konvertibilnih maraka. Što se tiče transfera na fondu 01, oni se odnose na Ministarstvo zdravlja za socijalu iznose 569.112 konvertibilnih maraka, Ministarstvo uprave i lokalne samouprave 87.376, to su tranše za nerazvijene opštine, zatim imamo Ministarstvo poljoprivrede i vodoprivrede 50.000 konvertibilnih maraka, Ministarstvo prosvjete i kulture 11.820 konvertibilnih maraka koje se odnose na deficitarna zanimanja, Republički sekretarijat za raseljena lica 1.500 konvertibilnih maraka, zatim zapisnici lokalna samouprava 15, Ministarstvo financija 302 konvertibilne marke i Vlada Republike Srpske 25.000 konvertibilnih maraka za Dom kulture. Što se tiče fonda 05, rekli smo da ima izvršenje, tu imamo transfer od 229.451 konvertibilnu marku, to je u stvari preko APCU-a, jedinice za koordinaciju, urađen je put u selu Bratač, i to je iznos koji je uložen i mi smo ga morali knjižiti na 0.5 fondu, iako nismo ta sredstva primili jer je to naša imovina da bi je uknjižili kao imovinu. Primici za nefinancijsku imovinu ostvareni su iznos od 109.064 konvertibilne marke. Od toga na primitke od prodaje zemljišta odnosi se 108.858 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na plan budžeta više za 2%. Primici od zaduživanja su ostvareni u iznosu od 109.510 konvertibilnih maraka i odnose se na uplatu zaostalog duga od kredita EIB-ova za prečistač. Primici za financijsku imovinu ostvareni su iznos od 582 konvertibilne marke, a taj iznos se odnosi na naplaćene zajmove datim radnicima. Ostali primici ostvareni su iznos od 154.490 konvertibilnih maraka i većinom se odnose na primitke od depozita i kaucija u iznosu od 21.081 konvertibilnu marku, zatim primitke po osnovu avansa, ostali primitaka i primitaka za porodiljsko bolovanje u iznosu od 120.984 konvertibilne marke. Ukupni rashodi što na opštem fondu su izvršeni u iznosu od 11.818.137 konvertibilnih maraka i u odnosu na plan budžeta izvršenje 96%,
a u odnosu na izvršenje 2022. godine je više za 4%. Strukturu rashoda čine tekući rashodi koji iznose 10 milijuna 125 hiljada i 295 konvertibilnih maraka, što je u odnosu na plan 98% izvršenje, a u odnosu na prethodnu godinu za 9% više. Oni se sastoje od rashoda za lična primanja, koje su izvršene u iznosu od 5 milijuna 854 hiljada i 313 konvertibilnih maraka, što u odnosu na plan iznosi 99%, a u odnosu na prethodnu godinu rashodi su povećani za 9%. Do povećanja ovih rashoda u odnosu na prethodni period došlo je iz više razloga. Jedan od njih je da smo u 2023. godini dobili novu organizacionu jedinicu, javnu ustanovu Dom kulture Nebojša Glogovac, jer su sredstva za ovu ustanovu u 2022. bila planirana na transferima unutar jedinica vlasti. Zatim u 2022. godini u 8. mjesecu je povećana cijena rada sa 110 na 120 konvertibilnih maraka, te u 2023. godini imamo cijelu godinu obračun plata po novoj cijeni rada. Zatim došlo je do povećanja rashoda za topli obrok na svim organizacionim jedinicama zbog povećanja prosječne republičke plate. Rashodi po osnovu korištenja roba i usluga su ostvareni u iznosu od 1 731 369 konvertibilnih maraka i odnosu na plan budžeta su izvršeni 93%, a odnosu na prethodnu godinu rashodi su veći za 7%. Rashodi finansiranja su ostvareni u iznosu 59 350 konvertibilnih maraka. Oni se većinom odnose na kamate za primljene zajmove. Zatim subvencije su ostvarene u iznosu 313 426 konvertibilnih maraka. Izvršeni su 89% u odnosu na plan budžeta, a u odnosu na prethodnu godinu 94%. Odnose se na subvencije u oblasti poljoprivrede u iznosu od 246 hiljada i 631 konvertibilnu marku i subvencije za prevoz đaka 66 795 konvertibilnih maraka. U okviru subvencije imamo za mlijeko izdvajanje u 112 745, vodopoj 8 957, zasade voće 893, junice 55 470, mehanizacija 52 131 konvertibilnu marku, sjemerski materijal 15 908 konvertibilnih maraka. Grantovi su izvršeni u iznosu 730 146 konvertibilnih maraka i oni su izvršeni u 100% iznosu u odnosu na plan budžeta. A u odnosu na prethodni period, prethodnu godinu 2022. oni su manji za 6%. Oni se većinom odnose na tekuće grantove sportskim udruženjima, humanitarnim organizacijama, zatim organizacijama za afirmaciju porodice i ostalim udruženjima. Izvršeni su u iznosu od 694 129 konvertibilnih maraka i još tu spadaju kapitalni grantovi sportskim i omladinskim organizacijama u iznosu od 6.017 konvertibilnih maraka, kao i kapitalni grant etničkim i vjetskim subjektima u iznosu od 30.000 konvertibilnih maraka. To je u stvari dato za izradu kapele na Gvozdu. Kapitalni grant na fondu 03 imamo i u iznosu 40.707 konvertibilnih maraka, a odnosi se na kapitalni grant udruženju povratkom za BiH, to je za lokalni put Donja Bijenje 5.000 konvertibilnih maraka i kapitalni grant javnom preduzeću Vodovodu 35.707 konvertibilnih maraka. Doznake na ime socijalne zaštite ostvarene su u iznosu 1.361.482 konvertibilne marke i oni su izvršeni u 100% iznosu u odnosu na plan budžeta i viši su 22% u odnosu na prethodnu godinu. Od toga se na pomoći za izbjegle raseljena lica odnosi 4.430 konvertibilnih maraka, na stipendije 155.820 konvertibilnih maraka, tekuće pomoći porodici, djeci i omladini 62.800 konvertibilnih maraka, pomoći penzionerima i nezaposlenim u iznosu od 19.682 konvertibilne marke, stimulisanje bračnih zajednica u iznosu 7.500, naknade štete i druge pomoći selu iznosi 1.300 konvertibilnih maraka. Najveću stavku čine doznake korisnici socijalne zaštite koje iznose 1.109.950 konvertibilnih maraka. Što se tiče rashoda finansiranja i drugih financijskih troškova, unutar između jedinica vlasti on iznose 32.878 konvertibilnih maraka. Imamo rashode po sudskim rješenjima
Oni su izvršeni iznosu 42.331 konvertibilnu marku i riječ je o presudi sa firmom Đerić Prom d.o.o. Nevesinje. Što se tiče transfera između i unutar jedinica vlasti, on iznose 65.677 konvertibilnih maraka. Odnose se na transfere fondovima socijalnog osiguranja u iznosu od 31.212 konvertibilnih maraka, jedinicama lokalne samouprave u iznosu 399 konvertibilnih maraka i transferima entitetu 34.066 konvertibilnih maraka, koji se odnose na naše učešće za poljoprivredne pakete koji se dobivaju preko APCU-a jedinice za koordinaciju. Ukupni izdaci za nefinancijsku imovinu iznose 1.252.220 konvertibilnih maraka. Od toga na fondu 01 iznose 802.317 konvertibilnih maraka, na fondu 03 220.452 konvertibilne marke, a na fondu 05 229.451 konvertibilna marka. Ulaganje na fondu 03 odnose se na izdatke za pribavljanje vodovode i kanalizacije u iznosu od 59.860 konvertibilnih maraka, zatim izdatke za pribavljanje ostalih objekata kapela Gvozd 5.138, izdaci za investiciono održavanje objekata, izdaci za investiciono održavanje i rekonstrukciju puteva u iznosu 153.016 konvertibilnih maraka. Na fondu 05 imamo izdatke za održavanje i rekonstrukciju puteva u iznosu od 229.451 konvertibilnu marku. Tu je riječ, rekli smo malo prije, jedinici za koordinaciju APCU, put u selu Brataž gdje je i opština Nevesinje učestvovala u iznosu od 40.491.36 konvertibilnih maraka. Što se tiče fonda 01, struktura ulaganja vam je data u prilogu kao poseban izvještaj, plan ulaganja za nefinancijsku imovinu gdje je prikazano svako ulaganje pojedinačno kao i njegovi izvori finansiranja. Izdaci za otplatu duga iznose 551.998 konvertibilnih maraka i 1% su više izvršeni u odnosu na plan budžeta. Ovdje se većinom se odnose na otplatu glavnice po primljenim zajmovima. Ostali izdaci iznose 272.850 konvertibilnih maraka i viši su za 17% u odnosu na plan budžeta. Sastoji se od izdataka za depozite, izdataka po osnovu avansa u iznosu 83.098 konvertibilnih maraka, zatim ostali izdataka od iznosa 10.402 konvertibilne marke, kao izdataka za porodiljsko bolovanje od 119.506 konvertibilnih maraka. To je što se tiče izvještaja o izvršenju budžeta i ja ću sad nastaviti samo u kratkim crtama da obrazložim završni račun opštine Nevesinje 23. godine. Na dan 31.12.23. godine neotpisana vrijednost nefinancijske imovine opštine Nevesinje iznosi 71.448.199 konvertibilnih maraka i predstavlja sadašnju vrijednost nefinancijske imovine u stalnim sredstvima. Sadašnja vrijednost grada i objekata iznosi 32.716.222 konvertibilne marke i u 2023. godini razlika u vrijednosti zgrada i objekata u iznosu u odnosu na prethodnu godinu je 3.047.785 konvertibilnih maraka, a razlika se odnosi na aktivirana sredstva. Što se tiče sadašnje vrijednosti postrojenja opreme, oni iznose 3.083.200 konvertibilnih maraka. Većinom se odnose na nabavku opreme, kao i revolarizaciju kako opštoj upravi, tako i njenim organizacionim jedinicama. Vi u svojim materijalima imate detaljan pregled sve opreme koja je revolarizovana, koja je aktivirana i nabavljena. Jedino da napomenem da smo u ovoj 23. godini izvršili preknjižavanje sa prečistača koji je bio sve na objektima, dio smo preknjižili na mašinski dio gdje vidite u svojim materijalima u iznosu od 1.509.795 konvertibilnih maraka jer je riječ o mašinskom dijelu prečistača, ne samo o zgradama. Vrijednost zemljišta iznosi 35.228.124 konvertibilne marke i razlika u odnosu na prethodnu godinu iznosi 23.745 konvertibilnih maraka i odnosi se na isknjiženju prodatu zemlju. Nefinancijska imovina u stalnim sredstvima u pripremi iznosi 211.255 konvertibilnih maraka. Sastoji se od, to su ostali objekti, 188.167 konvertibilnih maraka, poslovni objekti
18.582 konvertibilne marke, kao i komunikaciona oprema i računari, u iznosu od 3.806 konvertibilnih maraka. Što se tiče kratkoročne finansijske imovine i razgraničenja, oni u netu iznose 3.161.506 konvertibilnih maraka. Gotovina i gotovinski ekvivalenti na dan 31.12.2023. godine iznose 2.195.652 konvertibilne marke. Kratkoročna potraživanja u neto iznosu su 687.267 konvertibilnih maraka i najznačajnija su kratkoročna potraživanja sljedeća. To su potraživanja za nenaplaćene naknade i takse u iznosu od 193.721 konvertibilnu marku. To je u stvari riječ o našim potraživanjima za komunalne naknade, zatim za rente, troškove uređenja i imam zatim potraživanje za nenaplaćene ostale neporeske prihode u iznosu od 78.392 konvertibilne marke. To se uopšte s kojoj upravi i službi odnosi na potraživanje od šuma, potraživanje izdavanje zakup poslovnih objekata, kao i potraživanje za obveznice Republike Srpske. Što se tiče spornih potraživanja na dan 31.12.2023. godine, one iznose 238.200 konvertibilnih maraka i odnose se na sporna potraživanja po osnovu prodaje. U zemlji to je 6.253 konvertibilne marke, zatim sporna potraživanja za nenaplaćene poreze u iznosu 167.699 konvertibilnih maraka i sporna potraživanja na neplaćene neporeske prihode u iznosu 64.248 konvertibilnih maraka. To su sporna potraživanja, su potraživanja koja pređu godinu dana, zatim ih mi prenosimo na sporna potraživanja koja nisu naplaćena i onda idu na utuženje. Ukupna imovina opštine Nevesinje na dan 31.12.2023. iznosi 77.458.302 konvertibilne marke. Što se tiče obaveza, ukupne obaveze i razgraničenja opštine Nevesinje iznose 3.873.788 konvertibilnih maraka, a kratkoročne obaveze i razgraničenja iznose 1.629.836 konvertibilnih maraka. Obaveze po dugoročnim zajmovima sa dospijećem do godinu dana su 533.035 konvertibilnih maraka i to su obaveze koje su prenešene na 31.12. sa dugoročnih kredita na kratkoročne, a oni se plaćaju mjesečno svakog mjeseca u toku 24. godine. Što se tiče ostalih obaveza koje trebaju se izmiriti su lična primanja u iznosu od 516.743 konvertibilne marke, obaveze prema dobavljačima u iznosu od 363.250 konvertibilnih maraka. U ovu obavezu prema dobavljačima je uključena i obaveza za javnu rasvjetu Raomin, koja se mjesečno plaća u 2024. godini u iznosu od 102.719.64 konvertibilne marke, zatim obaveza za subvencije, grantove i doznake na ime socijalne zaštite, koji iznose 164.268 konvertibilnih maraka. Imamo i ostala kratkoročna razgraničenja u iznosu od 28 konvertibilnih maraka i kratkoročne obaveze i razgraničenja te iz transakcija između ili unutar vlasti 52.512, koja se također odnose na prenešene obaveze za kredite koje se plaćaju u toku 2024. godine, to je EIB-ov kredit Ministarstva poljoprivrede i Svjetske banke. Znači, ukupne obaveze koje se moraju izmiriti, a odnose se na 23. godinu do 28.2.24. su iznose 941.542 konvertibilne marke. Što se tiče financijskih rezultata ranijih godina, oni su ostvareni u iznosu od 32.220.296 konvertibilnih maraka, dok rezultat tekuće godine je negativan u minusu 156.173 konvertibilne marke, ali to je negativan i većinom zbog prečistača koji je aktiviran, zato što u bilansu stanja, u bilansu uspjeha se uzimaju u obzir i troškovi amortizacije. Pošto je to velika vrijednost zbog amortizacije i zbog isknjižavanja stanova koja su isknjižena i prešla na fizička lica, to su vojnih stanova. Prema tome, opština Nevesinje u toku 23. godine imala prilično stabilan budžet, redovno izmirivala sve svoje obaveze kako prema dobavljačima, zaposlenim, tako i prema poreskoj upravi,
a obaveze koje su postojale na dan 31.12.23. koje su izmirene do kraja februara 2024. godine, osim rezervisanih sredstava u iznosu od 50.857 konvertibilnih maraka, a to je riječ o izdacima za izgradnju igrališta u saradnji sa UNDP-om u mjesnim zajednicama. Toliko od mene, nadam se da nisam bila mnogo opširna, ukoliko imate nekih nejasnoća ili pitanja u vezi izvršenja, stojimo vam na raspolaganju. Hvala vam. Hvala, otvaram raspravu. Gospodin Šipovac. Pozdravljam sve prisutne. Pa evo nekoliko pitanja za gospođu Sanju. Nisam se bavio nekom ozbiljnom analizom ovog izvršenja budžeta, ali nekih par stvari koje sam primijetio da spomenem i da dobijem objašnjenje ako je moguće. Pa evo prvo da komentarišem ovo izlaganje koje je dozvoljeno. Gospođo Sanja, znači zaista iscrpan izvještaj, puno podataka, informacija, cifara, možda previše za nas odbornike, pa pogotovo za naše građane. Njih interesuje da li su sredstva koja su planirana njima, da li onim iz sportskih kolektiva, udruženja građana, boračke organizacije, penzionera i drugih korisnika, da li su njima planirana sredstva dovoljna i da li su u nekoj punoj mjeri izvršena. Evo, opet kažem, kako sam u nekom kratkom pregledu primijetio da je to dosta dobro i solidno izvršenje, vidimo mnogo pozicija da je izvršenje i 100%. Građani su dakle očekivali jednu prostu rečenicu, a to je da čuju da li je opštinska uprava i načelnik poslovali pozitivno i negativno, odnosno da li je u 2023. godini bilo budžetskog deficita ili suficita, a ja nisam čuo tu rečenicu, a evo možda nisam dobro ni pratio. Što se tiče poreskih prihoda, ovo izvršenje od 100% navodi na sumnju da je to praktično, da je to u praksi nemoguće, jer koliko god ste precizno i tačno planirali, to se ne može poravnati 100% osim ako se namjesti, a možda je to u praksi i dozvoljeno. Nisam rekao. Još jedna pozicija, Dom zdravlja Nevesinje. Primjećujem da je 15.000 izvršenje veće u odnosu na plan. Moje pitanje je da li je plan za Dom zdravlja jest jednako grant od Fonda zdravstvenog osiguranja i da li je tih 15.000 otišlo na štetu, da kažem, budžeta opštine Nevesinje. Ako jeste, nije to nikakva značajna cifra i to je podnošljivo za opštinski budžet, ali evo, znači, ključno je pitanje da li smo planirali za Dom zdravlja onoliko koliko smo dobili od Fonda zdravstvenog osiguranja. Ako nismo, onda da dobijem informaciju koja je to razlika između dobijenih sredstava i potreba Doma zdravlja. Što se tiče nekih drugih stvari, primijetio sam također ova rashodovna strana, na kraju se, što kažu ljudi, ili kako se uprošteno kaže, podvuče crta i kaže se ukupni budžetski rashod i vi ste to uradili, međutim, posle, da kažem, te podvučenja crte, opet imamo neke rashode, to su grantovi u zemlji, evo, sitno kucam, da ja slabo vidim, izdaci za izgradnju i pribavljanje objekata, za adaptaciju i tako dalje. E sad, u ovom prvom slučaju vidimo da nismo potrošili onoliko koliko smo izvršili budžeta i to je nekih 500.000 manje, a kad se ovo doda, evo, opet će izgleda biti da je to boba u bobu, što bi se reklo, i da je to prihodi jest jednako rashodi. Pa evo, nadam se da sam bio jasan,
koliko god se nisam spremao, evo ovih par objašnjenja koje je moguće. Hvala. Hvala, gospodine Šipovac. Gospodin Uljanić. Poštovani načelni saradnicima, gospodine predsjedavajući, saradnicima, kolege odbornici, dragi gosti, poštovani direktori. Pa evo, mislim da smo o ovom budžetu za 2023. Više navrata pričali i svakome je prilično jasno način formiranja budžeta, način rebalansa budžeta i na kraju ova forma izvršenja budžeta. Ja ću samo se osvrnuti u kratkim crtama na jednu disciplinu finansijskog poslovanja u 2023. Kažem disciplinu jer čini mi se svi aspekti budžeta su zastupljeni i izvršavani otprilike ravnomjerno, da ne može nijedan subjekt stavka budžeta zamjeriti da li je neko zapostavljen ili nije. Čini mi se da je racionalno i ravnomjerno izvršenje bilo svim korisnicima. Da ne ispadne politikanstvo ili nešto, spomenuti u današnje vrijeme, možda jedna od rijetkih lokalnih zajednica gdje imamo izvršenje skoro 100% u grantovima, subvencijama, izdavanju za sportske kolektive. I evo, igrom slučaja, kako sam sportski radnik, otprilike stvarno jedna od rijetkih lokalnih zajednica koje prema sportskim klubovima ima izvršenje skoro 100%. Sve to na prilike slušajući kolege iz drugih sportova, iz drugih klubova, to bude u planu budžeta dosta obećavajuće i euforično, da bi na kraju u izvršenju budžeta u većini lokalnih zajednica bude to krah jedan u smislu izvršeno ono što je obećano. Također vidi se ovdje da investicioni ciklus nije ni jednom trenutku zaustavljen, 1.250.000 na kapitalnih investicija. Spomenuli ste, sad ću kolegu Šipovcu reći, spomenuli ste Dom zdravlja, pa evo igrom slučaja sam u toj tematici, imali ste finansijski izvještaj Doma zdravlja koji je za prošlu godinu bio u pozitivnom poslovanju i apsolutno nije trebalo novca od opštine, znači Dom zdravlja pozitivno poslovao. I ovo je samo se odnosi na finansijski plan, gdje jednostavno nije lako uskladiti na početku godine, uskladiti za sve koje stavke će koliko novca trebati, tako da u jednom trenutku Dom zdravlja nije potrošio ni jedne marke opštinskog novca. Čak je mislio da je rebalansom za prošlu godinu i onaj grant smanjen, jer nije bilo potrebno. Sada smo dogovorili sa rukovodstvom do ove godine da idemo u tu neku disciplinu u smislu granta, jer bi Dom zdravlja to koristio za nabavku za ogrevno sredstvo. Tako da, znači, ni jednom trenutku, ni jednu marku opštinskog sredstava nije Dom zdravlja potrošio, nego svoje prihode. Dalje, ja bih još ovdje spomenuo, možda ni kolege odbornica nisam ni ja razumio, da također je prisutna disciplina vraćanja kredita. Polako ističu krediti i mi nismo u ovom trenutku ni prezaduženi i jednostavno likvidni smo u smislu otplate kredita i ulaska u neki novi investicioni ciklus. Tako da sve u svemu možemo realno biti zadovoljni izvršenjem ovog budžeta i da nam bude neka vodilja za i naredni budžet u smislu, jer možda je u 2023. bilo najviše izazova u smislu komponovanja budžeta, remodelovanja, toliko je bilo uzbuka, taj finansijski sektor zatalasan u čitavoj državi, na Balkanu, Evropi, tako da evo nekako je uspjelo se da se to sklopi i da niko ne bude zapostavljen u smislu tog ravnomjerne raspodjele novca iz opštinskog budžeta. Toliko, hvala. Hvala. Nema niko više. Zaključujem raspravu. Izvjestioci, izvolite. Ja ću pokušati da odgovorim gospodinu Šipovcu. Prvo,
pitanje pisatno za udruženje. Udruženje sportskih klubovi, ja sam rekla na, kad sam govorila o ovaj grantovima, da su izvršeni u 100% iznosu. Znači ono što je planirano, to je izvršeno. Znači sve je uplaćeno i sportskim klubovima i udruženjima i slično. Što se tiče suficita, što ste rekli, ja sam na samom početku rekla, ako ste primijetili, da je opština Nevesinje na fondu 01 ostvarila pozitivnu razliku finansiranja ili suficit u iznosu od 488.978 konvertibilnih maraka. A ako se uzme u obzir i 035 fond, znači ukupan, gdje u 03 fondu mi nemamo prihoda, imamo izdataka jer su sredstva vlade Srbije prihodovana u moment uplate, imamo znači ukupan, znači kad uzmemo sve sveobuhvatno fondove, ukupan suficit ili pozitivna razlika u finansiranju, tako se to kaže u budžetu, je u iznosi 227.819 konvertibilnih maraka. To sam znači na samom početku rekla. Što se tiče doma zdravlja, izvršenje doma zdravlja je 2.406.262 konvertibilne marke. A mogli ste vidjeti u neporeskim prihodima kad sam izlagala da su vlastiti prihodi doma zdravlja izvršeni u iznosu 2.483.940 konvertibilnih maraka. Znači da dom zdravlja je više izvršio prihoda nego što je izvršeno, što su rashodi ostvareni. Ne znam kako ste gledali, ali evo imate sve podatke u tabelama, vidite na kraju izvršenje rashoda doma zdravlja, vamo imate vlastite prihode. E onda ste govorili o ovim poreskim prihodima. Poreski prihod, kažete, može se, ne znam, nije našteliti ili ne znam nije. Poreski prihodi su nešto što nama dolazi, uplaćuje se od države. Znači ono što nama legne na račun do 31.12.2023. godine, to je naše izvršenje. Znači ne možemo, mi to ne knjižimo. To liježe od ozga i mi vršimo ravnjanje prihoda. Mislim da sam odgovorila na sva pitanja. Ako nisam, vi me napomenite. Hvala. Dajem na glasanje prijedlog odluke izvršenja budžeta opštine Nevesinje za 23. godinu. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Kostine, prijedlog usvojen sa 3 uzdržana. 15 za, 3 uzdržana. Glasa. Prelazimo na tak 5. Prijedlog odluke o usvajanju izmjene regulacionog plana vojni logor. Izvjestilac Miljan Đurasović, samostalni stručni saradnik za prostorno planiranje i ekologiju. Gospodine Đurasović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, pozdravljam sve prisutne. Odluka kojoj smo pristupili prije nekih, čini mi se, 2 mjeseca, malo više, koja se odnosila na inicijativu jednog privatnog lica koje je tražilo se u zoni njegove parcele, odnosno njegovih poslovnih objekata, izvrši izmjena regulacionog plana u smislu izgradnje višespratnog stambeno-poslovnog objekta na mjestu, znači ta dva prizemna poslovna objekta, i onda smo mi još tu odluku nadogradili sa nekim, da kažem, idejama koje su postojale i prije. Jedna je bila ideja načelnika opštine da se formira jedan spomen park onda pored Doma kulture na onoj travnatoj površini, a druga je bila ideja iz našeg odjeljenja da se prošire kapacitet parking prostora unutar samog obuhvata vojnog logora. Tako da su bila ukupno 3 obuhvata, jedan se odnosio na zgradu. U okviru toga obuhvata za zgradu smo definisali jedan novi gradski parking sa nekih 30 parking mjesta. Drugi obuhvat je bio parking pored zgrade, da kažem, sadašnje katastra, pored uprave katastra, Republičke uprave za geodetsko i imovinsko-pravne poslove, u zoni, znači iza Doma kulture. I treći obuhvat je bio u tome platovu, odnosno parteru Doma kulture, gdje će se formirati taj jedan mali spomen park sa jednim, da kažem, spomenikom u perspektivi. Znači, ta tri obuhvata su urađena u skladu sa izmjenom tim obuhvatima u skladu sa projektnim zadatkom. Institut za građevinarstvo iz Trebinja je uradio izmjenu plana. Na javnom uvidu su bile 2 primjedbe, međutim oba dvije su odbijene od strane projektanata iz razloga što se nalazile izvan obuhvata, znači izvan obuhvata koji je obuhvaćen ugovorom koji su oni imali sa opštinom Nevesinje, i onda oni nisu to dalje razmatrali. Takav su odgovor poslali i
Pošto je provedena kompletna procedura za usvajanje plana, predlažemo da se isti i usvoji. Hvala. Hvala gospodine Jureseviću. Otvaram raspravu. Nema niko, zaključuje mi, dajem na glasanje prijedlog odluke o usvajanju izmjena. Izvinjavam se, predsjedniče, samo još jedna mala, jedan dodatak, ako nema niko za ovaj diskusiju po pitanju ovih parking mjesta. Na prošloj toj sjednici kada smo pristupili izmjeni regulacijnog plana, tada sam, ako se sjećate, insistirao na problemu, rješavanju problema nelegalnog parkiranja u okviru regulacijnog plana, sjećam se toga, vojni logor. Mislim da je ovo dobra prilika da ovome otvorimo ponovo pitanje. Otvorilo se samim tim ovom izmjenom regulacijnog plana gdje smo mi na naše insistiranje dodali ova dva parkinga. Jedan je kapaciteta 30 mjesta, a drugi je oko 15, tako otprilike će biti, što je značajno za onaj prostor. Međutim, da bismo mi zaista uspjeli u rješavanju toga problema, ovo je jedan mali korak, mi to moramo realizovati. Zato apelujem i na vas i na skupštinu i na načelnika da to uđe u budžet ili neka druga, neki drugi izvor finansiranja, sad to realizuje što prije. Sami vidite, dole ne morate biti vozači, evo, i kako god da odete u zonu, pogotovo dole oko Tropik tržnog centra, da je to jedan saobraćajni kolaps gdje imamo tri ulice koje imaju dvije saobraćajne trake, nažalost samo jedna se koristi za saobraćaj, druga je na tako nekakav način pretvorena u neko divlje parkiralište. Ne postoji zaista ni saobraćajna, ni vertikalna, ni horizontalna signalizacija, tako da bi policija mogla da reaguje. Ja sam razgovarao i sa njima, oni kažu nemaju pravni osnov da reaguju. Zato mislim da bismo mi trebali prvo insistirati na tome da se ovi parkinzi urede i da Tropik isto uredi svoj parking koji ima u sklopu svog partera koji nikad nije asfaltiran i da onda putem malo inspekcija i policije i ovom signalizacijom da se malo to privede redu i da malo, ajde kažemo, na takav način narod i disciplinujemo. Nažalost, znamo i svi kakvi smo svi. Svakome je teško preći 50-100 metara, svak volje se parkira ispred vrata. Ali eto, ako bismo se malo potrudili na ovaj način da uvedemo reda, jer zaista možete to primijetiti često, pogotovo sad ide ljeto, da je tu često kolaps nekada i sa nekim incidentnim situacijama. Hvala. Hvala. Dalje na glasanje prijedlog odluke o usvajanju izmjene regulacijnog plana vojni logor. Ko je za? Protiv, uzdržan, konstatujem da je prijedlog jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 6. Izvještaj o utrošku namjenskih sredstava od naknade po osnovu prodaje šumskih drvnih sortimenata na području opštine Vesinje za 2023. godinu. Ponovo izvijestila Sanja Brenjo, načelnik odjeljenja za financije. Gospođa Brenjo, izvolite. Hvala predsjedniče. Što se tiče ove tačke izvještaja o utrošku namjenskih sredstava od naknade po osnovu šumskih sortimenata, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske dalo je saglasnost na prijedlog godišnjeg plana utrošku namjenskih sredstava za korištenje šuma za 2023. godinu na iznos od 115.732 konvertibilne marke. Realizovana sredstva po ovom osnovu iznose 132.247 konvertibilnih maraka i ona su utrošena na sanaciju održavanja lokalnih puteva iznosu od 101.842 konvertibilne marke, kao i za rashode usluga zimske službe u iznosu od 30.405 konvertibilnih maraka. Toliko. Hvala, otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem da je na glasanje izvještaj utrošku namjenskih sredstava od naknade po osnovu prodaje šumskih drvnih sortimenata. Ko je za? Protiv, uzdržan? Uzdržan dva, je li tako? Jedan uzdržan. Konstatujem da je izvještaj jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 7. Izvještaj o utrošku sredstava ostvarenih posebnih vodnih naknada na području opštine Vesinje za 2023. godinu, ponovo načelnica financija, gospođa Vrenja. Izvolite. Što se tiče ovog izvještaja, također Ministarstvo poljoprivrede i vodoprivrede i šumarstva Republike Srpske je dalo saglasnost na prijedlog godišnjeg plana utrošku namjenskih sredstava po osobu o posebnih vodnih naknada za 2023. godinu u iznosu od 32.135 konvertibilnih maraka, a realizovana sredstva po ovom osnovu su 33.938 konvertibilnih maraka,
i ona su utrošena u ukupnom iznosu na investiciono održavanje i rekonstrukciju proizvodno-uslužnih objekata kako je planirano. Hvala. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje izvještaj o utrošku sredstava ostvarenih posebnih vodnih naknada na području opštine Vesna. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je izvještaj jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 8. Izvještaj o utrošku sredstava ostvarenih privrednih društava i drugih pravnih lica koja imaju sjedište na području opštine Vesinje za realizaciju posljednjih mjera zaštite od požara za 2023. godinu. Ponovo načelnica financija, gospođa Vrenja. Izvolite. Izvještaj o utrošku namjenskih sredstava od posebnih mjera zaštite od požara. Skupština opštine Nevesinje je na 22. sjednici, redovno je održanoj dana 30.12.2022. donijela odluku o usvajanju plana korištenja sredstava privrednih društava i drugih pravnih lica koji imaju sjedište u području opštine Nevesinje za realizaciju posebnih mjera zaštite od požara za 2023. godinu su planirano iznos od 9.000 konvertibilnih maraka. Realizovana sredstva su po osnovu ovih mjera zaštite od požara iznose 11.191 konvertibilnu marku, dok sredstva koja su utrošena za vatrogasnu opremu iznose 7.297 konvertibilnih maraka. Imate gore pregled koliko je potrošeno po kojoj stavci, a preostali dio će biti opravdan u narednoj godini. Hvala vam. Hvala. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje izvještaj o utrošku sredstava ostvarenih privrednih društava i drugih pravnih lica koja imaju sjedište na području opštine Vesinje za realizaciju posebnih mjera zaštite od požara za 2023. godinu. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je izvještaj jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 9. Izvještaj o radu javne ustanove Centar socijalni rad Vesinje za 2023. godinu. Izvjestilac Goran Ivković, v.d. direktor javne ustanove Centar socijalni rad. Gospodin Ivković, izvolite. Hvala predsjedniče, pozdravljam sve prisutne. Socijalna zaštita je djelatnost od opšteg interesa za Republiku Srpsku kojom se pruža pomoć licima koja se nađu u stanju socijalne potrebe i preduzimaju potrebe i mjere radi sprečavanja i nastavljanja i otklanjanja takvog stanja. Stanje socijalne potrebe je stanje kojim se licu neophodna pomoć radi savladavanja socijalnih i drugih teškoća u kome se lice nađe. Zakon o socijalnoj zaštiti Republike Srpske utvrđena su osnovna prava u socijalnoj zaštiti, to su novčana pomoć, dodatak za pomoć i njegu drugog lica, podrška u izjednačavanju mogućnosti djece i omladine sa smetnjama u razvoju, smještaj u ustanovu, zbrinjavanje u hraniteljsku porodicu, pomoć i njega u kući, dnevno zbrinjavanje, jednokratna novčana pomoć, savjetovanje i lična invalidnina. U budžetu Republike Srpske izdvajaju se sredstva za sufinansiranje ovih prava u iznosu od 50%. Prioritetno navedena prava u socijalnoj zaštiti ostvaruju lica koja su nesposobna za rad i koja su bez vlastitih prihoda i prihoda porodice, kao i podrške srodnika te lica koja su zbog svog fizičkog zdravstvenog stanja zavisna od pomoći i njege drugoga lica. Od mene toliko, gospodo, ako ima neko pitanja. Hvala. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje izvještaj. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je izvještaj jednoglasno usvojen. Prelazimo na tačku 10. Izvještaj o radu Crvenog krsta Nevesinje za 2023. godinu, izvjestilac Biljana Sokić, sekretar Crvenog krsta. Gospođo Sokić, izvolite. Hvala predsjedniče. Ja bih želila da vas pozdravim sve prisutne. Prethodnih dana u vašim materijalima dobili ste izvještaj o radu Crvenog krsta. Ono što bih želila samo naglasiti jeste da u prethodnoj godini mi smo uspješno realizovali sve naše tradicionalne aktivnosti. Toliko od mene, ako neko ima pitanja, tu sam. Hvala. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključim i daje izvještaj o radu Crvenog krsta na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je izvještaj jednoglasno usvojen.
Prelazimo na tačku 11. Izvještaj o radu javne ustanove turistička organizacija Nevesinje za 23. godinu, izvjestila Zdravko Marić, VD direktor javne ustanove turistička organizacija Nevesinje. Gospodine Marić, izvolite. Poštovani predsjedniče, saradnicima, zamjeniče, saradnicima, kolege, odbornici, poštovani direktori, evo kao što izvještaj se o radu sa financijskim izvještajem turističke organizacije dobili u materijalima, za pitanja i neke nejasnoće u izvještaju stoji na raspolaganju. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu. Nema niko, zaključujem i dajem izvještaj o radu turističke organizacije na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Uzdržana? 3. Konstatujem sa 15 glasova izvještaj za. Sa 14, izvinjavam se. 12. Informacija o stanju elektromreže i problemima sa dijeljenom električnom energijom. Izvjestilac Mišel Kešelj, rukovodilac radne jedinice elektrodistribucije Nevesinje. Gospodine Kešelj, izvolite. Pozdrav sve prisutne. Aktivnosti terenske jedinice elektroinvestnije bazirane su na procesu osnovne djelatnosti i obuhvataju redovno investicijalno održavanje, intervenciju na kvarovima, izradnju novih energetskih objekata i priključenje novih kupaca. Duge mreže koje je posebno teško održavati u zimskom periodu nisu spriječile realizaciju najveće investicije od 550.000 konvertibilnih maraka u posljednjih 10 godina. U prethodnoj godini izgradili smo 2 km nove srednjenaponske 10 kV mreže, zatvorili smo petlju između trafostanica industrijska zona i gvozd, tako da sve trafostanice u gradskoj zoni imaju dvostrano napajanje. Rekonstruisano je 15 km 10 kV mreže, također prosječeno je rastinje u dužinu 11,5 km ispod 10 kV mreže, to jeste dalekovoda, što je značajno smanjilo onaj broj kvarova, a time i beznaponska stanja. Radilo se i na niskonaponskim mrežama, od kojih bih izdvojio trafo područja Božanoviće i Pošćenje, gdje smo imali loše naponske prilike i tu smo, znači, rekonstrukcijom to riješili. U gradskoj zoni ugrađeno je 200 pametnih brojila sa daljinskim očitanjem, ostala brojila na teritoriji terenske jedinice, kod kojih je biste kao baždarski rok su zamijenjena. Nastavili smo sa ciljem, cilj svih zaposlenih je stvaranje uslova za sigurnije i kvalitetnije snabdijevanje električnom energijom svih potrošača i smanjenje distributivnih gubitaka koji su u tendenciji opadanja. Toliko od mene, hvala vam. Hvala gospodine Kešelj, otvaram raspravu. Nema niko, zaključujem, dajem na glasanje informacija o stanju elektromreže. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Poslije da je informacija jednoglasno usvojena. Prelazimo na tačku 13. Informacija o ostvarivanju plana i programa rada Biroa za zapošljavanje Nevesinje za 23. godinu, izvjestilac Maja Kisić, šef Biroa. Gospođo Kisić, izvolite. Hvala, predsjedniče. Pozdravljam sve prisutne. U prilogu vaših materijala dobili ste izvještaj rada Biroa za 2023. godinu. Ja ću ukratko reći nešto. Reći ću nešto u kratkim crtama, vi ukoliko imate pitanja, tu sam da odgovorim. Kada je u pitanju ukupno stanje na evidenciji za četvrogodišnji period, može se reći da stanje na evidenciji prati trend smanjenja. Na kraju 2023. godine smo imali neko manje povećanje, oko 150 lica, a u prilog tome da je došlo do smanjenja govori i činjenica da sa današnjim danom imamo na evidenciji oko 1972 lica. Kada je u pitanju pregled stanja odjavljenih lica sa evidencije, analiza razloga prestanka vođenja evidencije ukazuje da se najveći broj lica briše zbog zaposlenja, odnosno 404, što znači da je oko 78% lica odjavljeno zbog zaposlenja od ukupno 515 odjavljenih. Analizirajući sektorsku zastupljenost zaposlenih lica, najveći broj lica je zaposlen u trgovini, zatim u tekstilnoj industriji, građevina, obrazovanje i ugostiteljstvo.
Kada su u pitanju programi za zapošljavanje u 2023. godini, Vlada Republike Srpske i Zavod za zapošljavanje realizovali su 3 programa. Prvi je pod nazivom Zajedno do posla, to je subfinansiranje zapošljavanja, samozapošljavanje nezaposlenih lica. Ukupno je 44 lica zaposleno pod navedenom programu, zatim podrška u privredi putem povrata uplaćenih poreza i doprinosa za novo zapošljavanje, zaposleno ukupno 16 lica i program zapošljavanja Roma. Opis programa, ciljne kategorije, indikatore možete pronaći u vašim materijalima. Kada su u pitanju ostvarivanje prava na novčanu naknadu, otkup staža i radne dozvole, može se reći da je Zavod za zapošljavanje postupa efikasno, zakonito i blagovremeno po svim zahtjevima u postupku ostvarivanja navedenih prava. Hvala. Ukoliko imate neko pitanje, tu sam da odgovorim. Hvala, gospođo Kisić, otvaram raspravu. Nema niko. Zaključujem i dajem na glasanje informacije o ostvarivanju plana i programa rada Birova za zapošljavanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Ostavljam da je informacija jednoglasno usvojena. Prelazimo na tačku 14. Analiza stanja u oblasti zdravstva, javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Nevesinje. Sa informacijama o radu za 2023. godinu, izvjestilac direktor dr. Žarko Tavinđija. Hvala, druže predsjedniče. Evo, gospođa Sanja Brenjo, načelnica financija opštine Nevesinje, je u dobro doba u dvije rečenice rekla ono što bih ja trebao reći za 2023. godinu. Ja bih se samo osvrnuo na Dom zdravlja ovako uopšteno, pa bih rekao da je Dom zdravlja jedna dobra zdravstvena ustanova, zajedno sa opštom bolnicom Nevesinje zasluži nam sigurno lokalnoj zajednici na ponos naše lokalne zajednice. Mi smo u zadnjih godina, što se tiče Doma zdravlja, školovali 4 specijaliste porodične medicine na specijalizacijama psihijatra koji će krajem ove godine i završiti i priključiti se svakodnevnom radu. Imamo dvije specijalizacije iz stomatologije. Ove godine smo dobili od Ministarstva zdravlja još jednu specijalizaciju iz porodične medicine. Tako da, pored kadra ljekarskog, imamo dobru i dijagnostičku službu. Prije svega mislim na radiološku službu i na laboratorijsku službu. Što se tiče snabdjevenosti, na lijekovima, sanitetskim materijalom, špricama, iglama, gazom, nikad nijedan pacijent nije imao potrebe da kupi bilo šta, sve imamo podne ponuđa. Što se tiče drugih nekih problema u finansiranju Doma zdravlja mi nemamo. Sanja je to objasnila u nekoj od prethodnih tačaka dnevnog reda. Ja bih samo rekao da imamo jako puno povećanih troškova prevoza. Recimo, neki dan u prošloj sedmici se je desilo da smo imali 4 pacijenta iz Banja Luke po kojih smo morali otići da ih dovezemo sa bolničkog liječenja, odnosno iz kliničkog centra Banja Luka. Napominjem da su recimo 2 sanitetska vozila danas otišla u Banja Luku po 2 pacijenta i tako dalje i tako dalje. Još imamo jedan problem vezano za, a to je već vi to dobro znate, prevoz dijaliznih pacijenata, gdje imamo pacijenta koji stanuje negdje tamo daleko, sjeverno, na sjevernom rubu opštine Nevesinje, gdje imamo nekih 9 km jako lošeg puta, gdje jednostavno auto koji ide po njega, pa mislim da mi je i onaj ruski uvaz nekadašnji, ili popularno u Nevesinju nazvana gazika, da mi je novu, da bi za 3 godine i ona otišla do đavola, što bi se reklo. Ali eto, nekako nam je taj teret i moramo se sa njim nositi, kako znamo i umijemo. Drugih problema u finansiranju nemamo. Želim da pohvalim ovom prilikom Fond zdravstvenog osiguranja koji tačno i precizno doznačavaju tranše, a i mi se uklapamo u onoliko para koliko imamo. Hvala. Ako ima nekih pitanja, tu sam da pokušavam odgovoriti. Hvala, direktore. Otvaram raspravu. Ako nema niko, zaključujem i dajem na glasanje. Analiza stanja u oblasti zdravstvene
Zastavni ustanovi Dom zdravlja Nevesa. Ko je za? Protiv, uzdržan? Konstatujem da je analiza jednoglasno usvojena. Prelazimo na tačku 15. Prijedlog rešenja o razrešenju VD članova upravnih odbora javnih ustanova. Javni ustanovi Centar za kulturu Nebojša Glogovaca i Vesinje, Javni ustanovi Centar za socijalni rad Nevesinje. Izvestilac Komisija za izbor i imenovanje. Pozdravljam sve prisutne. Komisija za izbor i imenovanje predlaže Skupštini opštine da se razriješe VD članovi upravnog odbora Centar za kulturu Nebojša Glogovac. To je Nikolina Skočajić, Milanka Kokotović i Nemanja Tepurić, kao i članovi upravnog odbora javne ustanove Centar za socijalni rad Nevesinje Ivana Andrijašević, Nemanja Tepurić i Sanja Ratković. Razlog za razrešenje jeste njihovo imenovanje do završetka konkursa. Konkurs je sproveden, završen i bit će imenovan novi članovi. Hvala. Dajem glasanje prijedlog rešenja o razrešenju. Ko je za? Protiv, uzdržan? Uzdržana 3, 15, za, konstatujem da je prijedlog usvojen. Prelazimo na tačku 16. Prijedlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Nebojša Glogovac Nevesinje. Izvjestila se Vanja Lozo, predsjednik Komisije za izbor članova upravnog odbora. Pozdravljam sve prisutne. Skupština opštine je raspisala javni konkurs za izbor imenovanih članova upravnih odbora javnih ustanova Centar za socijalni rad Nevesinje i javne ustanove Centar za kulturu Nebojša Glogovac Nevesinje. Javni konkurs je objavljen u dnevnom listu Euroblic i službenom glasniku Republike Srpske sa otvorenim rokom za prijave kandidata od 15 dana. Na javni konkurs prijavu je blagovremeno podnijelo 6 kandidata sa potpunom dokumentacijom. Nakon izvršene klasifikacije i održanog intervjua sa kandidatima, Komisija za izbor je putem pismene preporuke predložila rang listu sa najboljim kandidatima i zajedno sa izvještajem o provedenom konkursu dostavila načelnik opštine na dalje postupanje. Načelnik opštine je u skladu sa zakonima koji regulišu ovu oblast utvrdio prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Nebojša Glogovac Nevesinje i predlaže usvajanje isto kako glasi. Imenuju se članovi upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Nebojša Glogovac Nevesinje na period od 4 godine u sastavu Milanka Ivaniš, diplomirani sociolog istraživač, Milanka Kokutović, diplomirani inženjer za poljoprivredu i menadžment, Dragomir Grakovac, diplomirani inženjer mašinstva. Hvala, otvaram raspravu. Nema nikom, zaključujem i dajem na glasanje prijedlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za kulturu Nebojša Glogovac Nevesinje. Ko je za? Protiv, uzdržan, 15, zna, 3 uzdržana. Konstatujem da je prijedlog usvojen. Prelazimo na tačku 17. Prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar socijalni rad Nevesinje. Ponovo, gospodice Lozo, izvolite Vanja. Načelnik opštine predlaže usvajanje prijedloga rješenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za socijalni rad Nevesinje, kako glasi. Imenuju se članovi upravnog odbora javne ustanove Centar za socijalni rad Nevesinje na period od 4 godine u sastavu Sanja Kovač, diplomirani novinar, Maja Čabrilo, diplomirani pravnik i Ivana Jokanović, diplomirani medicinsko-laboratorijski inženjer. Hvala, otvaram raspravu. Ko nema niko, zaključujem i dajem na glasanje izvještaj prijedlog rešenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Centar za socijalni rad Nevesinje. Ko je za? Protiv, uzdržan? 15, da, 3 uzdržana, konstatujem da je prijedlog sa 15 glasova usvojen. Prelazimo na tačku 18, odbornička pitanja. Pošto nemam, 35. redovna sjednica Skupštine opštine je završena. Hvala vam lijepo.